U konkurenciji više od 70 timova iz čitave Evrope, Srbiju će baš kao i prošle godine na prvoj ligi šampiona u minifudbalu predstavljati ekipe Polimark iz Beograda i Dok iz Šapca, a pored njih nastupit će i beogradski Unikredit, Japan Tobacco i Tipex iz Novog Sada. Naše ambicije su za početak da prođemo tu grupnu fazu, pa posle za taj nokaut sistem vidjet ćemo šta će da bude. Ekipa se sastoji sve onako bivših igrača velikog fudbala i nama je lepo jedno iskustvo za to internacionalno takmičenje, pošto već takmičimo 10 godina u ovim našim ligama i imamo uspeha, prvo mesto, drugo, treće, tako da to bi jedno iskustvo za internacionalno, što bi rekli. Ekipa Polimarka je 2015. kao reprezentacija predstavljala Srbiju na Evropskom prvenstvu u Hrvatskoj, a prošle godine na prvom turniru Lige šampiona dospeli su među 16 najboljih timova u Evropi. Velika nam je čast što se ponovo pojavljujemo. Nastojat ćemo da opravdamo prošlogodišnji rezultat kad smo stigli do osmine finala, znači među 16 najboljih ekipa. Ako uspemo, bit će dobro, ako ne, opet fudbal je to, pa ćemo da vidimo. Na ovogodišnjem takmičenju Lige šampiona debitovaće timovi iz Irske i Rusije, a naše ekipe i reprezentacije izborile su Srbiji 17. mesto na rang listi Evropske federacije. Novi dobri rezultati u Sloveniji doprineli bi daljem napretku srpskog minifudbala.